Honda CR-V, najprodavaniji model tvrtke na globalnoj razini, stigao je u svojoj šestoj generaciji. Svaki aspekt potpuno novog CR-V-a je poboljšan, a nudi mješavinu sportskog duha, praktičnosti i profinjenosti. Na našem tržištu u ponudi je plug-in hibrid, ali i potpuno hibridna inačica s pogonom na sve kotače koju smo imali na testu. Honda CR-V zadržava svoju poznatu siluetu, a nadogradnja dizajna ističe njegov sportski izgled. Odvažniji i agresivniji stil novog modela karakterizira prednja maska koja ima još veći crni mrežasti uzorak. Na stražnoj strani kombinacija okomitih svjetala nastavlja evoluciju prepoznatljivog stražnjeg dizajna. Širi i duži od prethodne verzije, CR-V sada ima još snažniji stav koji povećava njegovu prisutnost na cesti. Dvostruki lukovi kotača dodaju volumen i dubinu, što posebno je vidljivo iz poluprofila. Osim toga, vodoravni donji prozori linije daju eleganciju bočnoj strani vozila, baš kao i pametno redizajnirane ručke na vratima. U interijeru reljefni materijali visoke kvalitete zastupljeni su u cijeloj kabini novog CR-V-a. Taktilne prekidače i kontrole vrlo je lako razumjeti, te se s njima jednostavno upravlja. Sprijeda je čista, nenatrpana i nisko postavljena nadzorna ploča s ventilacijskim otvorom pune širine. Istaknimo i centralno postavljen 9-inčni infotainment zaslon, te veliki 10,2-inčni digitalni brojčanik postavljen iza upravljača. Straga CR-V postiže prostranost višeg segmenta i to s najizdašnijim prostorom za noge u klasi, dok je nagib stražnjih sjedala povećan u odnosu na prethodnika. Sve navedeno u kombinaciji stvara luksuzno iskustvo u automobilu koje u svakom pogledu je usklađeno s premium segmentom SUV vozila. Novu Hondu pogoni dvolitreni četverocilindrični benzinski motor s izravnim ubrizgavanjem, koji je revidiran za primjenu u SUV vozilima vrhunskih performansi. Konkretno za putnike i vozača to znači uzbudljivo iskustvo vožnje sa znatno poboljšanim ekološkim performansama, brzim odzivom snage i smanjenom bukom u kabini. Povećanje snage u usporedbi s prethodnim CR-V-om znači sigurniji osjećaj ubrzanja i poboljšanu reakciju. Još jedna stavka koju svakako treba istaknuti jest najnapredniji sigurnosni sustav kojeg je Honda do sada napravila. Od dostupnih funkcija svakako treba istaknuti sustav koji aktivira kameru smještenu na desnom retrovizoru. Pa tako pri svakom uključenju desnog pokazivača smjera, na središnjem ekranu uključuje se prikaz koji uvelike pomaže vozaču prilikom prestrojavanja. Da bi isprobali sve performanse ovog vozila, iskoristili smo priliku se provozati kroz slikovite krajolike Rogoznice, što je bio pun pogodak. Ovaj automobil, kombiniran s prostranom unutrašnjosti i naprednim tehnologijama, stvara osjećaj potpune udobnosti na svakom kilometru. Kako smo prolazili obalnim cestama, miris mora i lagani povjetarac dodatno su upotpunili dojam luksuza i sigurnosti koje ovaj SUV pruža. Vozeći uz obalu, CR-V je briljirao u svakom segmentu. Njegova prilagodljiva šasija omogućila je glatku vožnju, čak i na zavojitim cestama u zaleđu primoštena. U ambijent ovog područja, poznat po luksuznim jahtama i prekrasnim zalascima sunca, Honda CR-V se savršeno uklopila obzirom na elegantan dojam koji ostavlja, ali i u ekološku priču ovog okruženja koristeći hibridni sustav koji omogućuje laganu vožnju bez zagađenja prirode. Kao što u Hondi već dugo ističu brigu o ekologiji, tako je i Marina Frappa, vodeći brigu o zaštiti okoliša, već godinama nagrađivana plavom zastavom, koja je danas najpriznatiji model ekološkog odgoja obrazovanja te obavještavanja javnosti kada je u pitanju briga za more i obalni pojas. Z
Za kraj možemo reći da je novi CR-V zaista ispunio sva naša očekivanja koja smo imali u njegovoj najnovijoj generaciji. Ovaj po mnogima ultimativni SUV čini savršen spoj snažnih voznih performansi, ali i učinkovitosti goriva. Ugodan i prostran interijer, zajedno s brojnim sigurnosnim značajkama, čine ga modelom koji će mnogima s pravom biti prvi izbor.